Pozdrav svima, dobrodošli u Madihah Cosmetics. Naša tvornica opskrbljuje trepavice sibirskim minkom. Sto posto ručno izrađeno krzna od merca, potpuno bez okrutnosti. Lagana, prozirna fleksibilna traka, jednostavna za nanošenje i uklanjanje. To će vaše oči učiniti luksuznima i šarmantnima. Naše trepavice izvozimo u Aziju, Europu, Bliski istok, Afriku. Sjeverna Amerika, Južna Amerika, Australija itd. na tržištu. Također prihvatite svoje prilagođene modele i pakiranje trepavica. Molimo vas, ne ustručavajte se kontaktirati nas.